Na području Policijske uprave Novi Pazar tokom prošle godine dogodilo se 447 saobraćajnih nezgoda u kojima je poginulo 12, a teže povređeno 70 lica. U odnosu na prethodnu 2013. godinu svi pokazatelji su niži, pa u odeljenju saobraćajne policije smatraju da je ostvareno povoljno stanje bezbednosti saobraćaja. Statistika pokazuje da se iz godine u godinu na području Policijske uprave Novi Pazar događa manje saobraćajnih nezgoda, smanjuje se broj teže i lakše povređenih, dok je broj poginulih nizak, ali i promenljiv. To je jedini parametar koji je ove godine viši u odnosu na 2013. godinu, kada je bilo 7 poginulih. U toku 2014. godine dogodili su se 447 saobraćajnih nezgoda u kojima je 12 lica smrtno stradalo, 70 lica je zadobilo teške telesne povrede i 202 lica su zadobila lake telesne povrede. Što se tiče broja poginulih, broj je nešto malo veći u odnosu na prošlu godinu, dok je broj sa teškim telesnim povredama maltene isti kao prošle godine, dok je broj sa lakim telesnim povredama u značajnoj meri manji nego u odnosu na uporedni period. Samim tim i broj saobraćajnih nezgoda sa nastradalima je u značajnoj meri manji u odnosu na prethodnu godinu. Glavni uzroci saobraćajnih nezgoda odavno su utvrđeni i uglavnom se ne menjaju. Poslednjih godina zabeležen je izostanak alkohola kao uzročnika saobraćajnih nezgoda. Najčešći uzroci događanja saobraćajnih nezgoda su maltene isti kao i u ranijem periodu, a to su neprilagođena brzina uslovima i stanju puta i radnje sa vozilom. U odeljenju saobraćajne policije Policijske uprave Novi Pazar smatraju da je prošle godine ostvareno povoljno stanje bezbednosti u saobraćaju. Na osnovu parametara na osnovu kojih se određuje stanje bezbednosti saobraćaja na nekom području, mi smatramo da je na osnovu tih parametara stanje bezbednosti saobraćaja na putevima na području Policijske uprave Novi Pazar povoljno. Od naplate saobraćajnih prekršaja i rada pauk službe samo u Novom Pazaru, budžetu grada uplaćeno je preko 20 miliona dinara.